Što se tiče vakcine ruske GAMCOVID-VAC, ona je proizvedena po drugoj tehnologiji. Ona u sastavu ima za nosača adenovirus, na kome je nosač adenovirus, ali protein virusa, COVID virusa, ajde da kažem, SARS-CoV-2 virusa i dodatne pomoćne substance, ima tu aktivnu substancu kao deo virusa, partikulu virusa na AU. Mislim da ne objašnjavam sad toliko stručno, poenta je da je drugačija tehnologija proizvodnje, znači u ovoj Pfizerovoj je RNK, a u ruskoj se nalazi deo virusa SARS-CoV-2. Dok se u kineskoj nalazi ceo virus koji je inaktivisan i umrtven. Ali to je već manje bitno za građane, odnosno bitno je da se kaže koliki je imuni odgovor stvorio. Ili da Pfizerova ipak daje najbolji imuni odgovor, odnosno od 100 vakcinisanih 95% je zaštita, nivo zaštite. Za Rusku je nešto manje, ispod 94%. Tu su različiti sad podaci, zavisno od grupe koja je vakcinisana. I konačno za Kinesku je nešto manje, od 84% zaštita. Što isto jako visok procenat i to je dobro, s obzirom na njen sastav. Što se tiče ove vakcine, ruske, i ona ima neke specifičnosti kod čuvanja. Ona se čuva na minus 18 i niže temperature i po odmrzavanju treba da se utroši isto u kratkom vremenskom roku, ali zato ruska ima ograničenja, daje se u uzrasnoj grupi od 18 do 60 godina. Znači ona ne bi trebala, bar u ovom trenutku, da se daje starijima od 60 godina, tako da svako ko je stariji od 60 godina ne bi trebao da se prijavi za Rusku. Sigurno da može da se daje, ali nije dovoljno istraženo. Setila sam se da li davati vakcinu protiv COVID infekcije sa drugim vakcinama. I tu nije rađeno dovoljno istraživanja, ali preporuka je da se ne daje istovremeno sa drugim vakcinama. Naprimer, protiv gripa, protiv tetanusa, protiv ostalih koje se mogu trenutno da daju. Kad kažete istovremeno, da li to znači istog dana? Znači neko ko je pre par meseci primio vakcinu protiv gripa, može sada da se... Dobro. To je isto bitno. I ono što je za kinesku, za rusku karakteristično, takođe, ono najviše što mi lekari moramo i da pitamo pacijenta i znamo kontraindikacije, slične su. To su te opšte kontraindikacije kao i za sve vakcine. Akutna zarazna bolest, temperatura, opet trudnoća, dojenje, starost do 18 godina i stariji od 60 godina, ali i isto preosetljivost na alergija na komponentu vakcine, na prvu dozu, kao i teške alergijske reakcije u toku života. Ali teške reakcije, misli se na alergije baš težeg tipa ili veći broj, na više alergena u toku života. Mere opreza kod ruske, također, kod svakog leka imate i mere opreza. Znači, treba voditi računa posle vakcine da ne dođe do nekog pogoršanja kod hroničnih oboljenja. Kod hroničnih, plućnih, bubrežnih, šećeraša, teških epilepsija, moždanih udara, znači imunodeficijencije, plućne bolesti, asme, kod bolesnika sa alergijskim reakcijama i tu treba voditi računa. To je što se tiče ruske.